Projekt izgradnje termobloka 7 kao najveće posljeratne investicije u Bosni i Hercegovini mogao bi se označiti već sada propalom investicijom. Najavio je to jučer i federalni premijer Nermin Nikšić. Šta nam je alternativa i koje će posljedice biti neizgradnja ovog termobloka, saznajte u priči Kenana Čopre. Odluka o izgradnji ovog energetskog postrojenja donijeta je 2014. godine, a trebao ga izgraditi konzorciji kineskih kompanija. U međuvremenu je za realizaciju ovog projekta već potrošeno 300 miliona konvertibilnih maraka, od čega je samo za avans dato 200 miliona KM. Obnovljivi izvori energije ne mogu u ovom momentu nadoknaditi ni blizu onog što imamo iz termokapaciteta, jer jedan termoblok radi najmanje 6000 sati godišnje, dok sunca u našoj zemlji imamo u prosjeku 1250 sati. Matematički gledano, ako imamo istu snagu od 100 MW jednog termobloka i 100 MW raznih fotonaponskih elektrana, odnos u satima rada je 1:5. Odnosno, za istu snagu dobijamo 5 puta manje energije. Mi ako ne budemo imali zamjenski blok za stare blokove koji će se ugasiti u narednih 7-8 godina, pa mi ćemo se dekarbonizirati prije Evropske unije, 2030. godine. To neće uraditi Njemačka, kamoli neko drugi unutar Evropske unije. I šta to mi sebi radimo? Znači, neko nas licemjerno tjera, da ne kažem goni, da odustanemo od onoga što mi imamo, naše prirodno blago, ugalj, kao da bi Arapi odustali od nafte. Kada bismo odmah počeli aktivno raditi na izgradnji bloka 7, trebalo bi nam najmanje 4-5 godina da ga stavimo u pogon. Tačnije, on ne bi bio završen do 2028. godine, a tada bi već trebali imati uveden sistem trgovanja emisijama stakleničkih plinova. Također, naša zemlja obavezala se da će do 2050. godine postati klimatski neutralna, što znači da do tada moramo u potpunosti ugasiti termoelektrane. Da se inicijativa pokrenula puno prije i da se do realizacije tog projekta došlo tada, dakle prije nekih 10 godina, onda bi on imao smisla i imao zaista svoju ulogu. Iako bi novi termoblok trošio 30% manje uglja, profesor Husika smatra da je bolje taj novac investirati u energetsku efikasnost, izgradnju akumulacijskih hidroelektrana koje su po njegovim riječima važne zbog adaptacije na klimatske promjene. Također, jedan dio tih sredstava mogao bi biti usmjeren u baterije, odnosno u skladištenje energije.